Susret između sloge i budućnosti odigran u Požegi završen je na radost domaće publike. Tokom ove dramatične utakmice viđen je veći broj šansi koje su uspjeli da iskoriste samo požeški fudbaleri, te je zahvaljujući najpre Krsmanoviću, a potom i Vraniću, ovaj susret završen rezultatom 2:0 u korist domaće ekipe. Na ovaj način ekipa sloge ostvarila je niz od 3 utakmice bez doživljenog poraza, ali čak i uprkos pozitivnom ishodu, trener domaćih nije zadovoljan igrom koju su prikazali njegovi igrači, te smatra da još uvek postoji dosta grešaka koje bi trebalo što pre da isprave. Danas onako najbitnije je da smo pobedili utakmicu i da smo uzeli 3 boda. Nisam zadovoljan danas kako smo izgledali, nismo imali energiju, nismo imali neku želju, baš onako da kažem, mislim da je ovo jedna od loših utakmica koje je Sloga iz Požege odigrala. Ali negdje da kažem da je najbitnije, smo osvojili ta 3 boda, moramo iz ove utakmice izvući dobre pouke, napraviti analizu. Ekipa budućnosti ovom prilikom nije uspjela da iskoristi šansu za osvajanje dodatnih bodova, a trenutno beleži niz od 4 doživljena poraza. Uprkos problemima u sastavu ekipe, nastalih usled nemogućnosti igranja pojedinih igrača, trener gostujućih istakao je da za ovakav ishod ne bi trebalo tražiti alibi, već da je ovakav rezultat potpuno realan nakon grešaka njegovog tima, za koje su znali da neće proći nekažnjeno protiv znatno nadmoćnijeg protivnika. Povrede, kartoni. Mi onako skraćenom rosteru nismo mogli više da iskomrenemo bolje od ovoga. Trudili smo se, pripremili smo utakmicu najbolje što smo mogli, ali greške su nas naravno koštale poraza, kao i u zadnjih nekoliko utakmica gdje smo katastrofalnim reakcijama zadnje linije i individualnim greškama doprineli da rezultat bude negativan po nas. Naprijed danas također nismo bili uopšte mnogo opasni kao što smo planirali, zato što je Sloga odigrala dobro defanzivno. Nisu nam dali da uđemo u njihov šestosterac, u njihovu trećinu, da im pripretimo nešto mnogo ozbiljnije. Nakon 23 odigrana kola od početka prvenstva u Srpskoj ligi Zapad, ekipa Sloge trenutno se nalazi na 4. poziciji na tabeli sa ukupno sakupljena 42 boda, dok je budućnost i dalje na posljednjoj 16. poziciji sa 17 bodova. U narednom kolu, koje je zakazano za 29. april, fudbaleri Sloge gostovaće ekipi Mladog Radnika u Požarevcu, dok će budućnost u Arilju ugostiti ekipu Takova iz Gornjeg Milanovca.